الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونسترديه ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير هو الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا وعظيمنا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلاة وسلاما على هذا النبي المجتبى اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور صدق الله العظيم Cijenjeni i poštovani džemate, mi muslimani i muslimanke dužni smo klanjati namaz, jer je namaz temelj islama. Naprosto bez namaza nema muslimana. Da vidite samo što učenjaci raspravljaju tamo, onaj ko ne klanja namaz. Ali nećemo sad o tome, nešto drugo. U namazu počinje namaz sa tekbirom, Allahu Ekber. I ovako dignemo ruke. I stalno ima svaka radnja tekbir. U našem hanefijskom mezhebu ruke se dižu samo prvi put. Ima i drugi mezhebi koji poštujemo to, ali mi imamo svoju tradiciju ovdje. Nećemo ni u to zalaziti. Što znači ovo Allahu Ekber? U nas se to često prevodi, Allah je najveći. To je pogrešan prevod. Mislim, možete to reći, ali nije dobar prevod. Problematičan je sa akajdske strane. Jer najveći podrazumijeva granicu. Velik, veći, najveći. Jel' tako? Evo, velika ovdje ova ploča, veća, najveća. Nego ovo Allah, Allah najveći bilo Allahu el ekber. Trebao bi određeni član biti, oni koji znaju arapski jezik. Ovo Allahu ekber zapravo znači Allah je veći. Bez ograničavanja. Kad kažeš najveći, ograničio si. Allah je veći. Od čega? Od dunjaluka. Od zemlje, planete zemlje. Od vasione, od kosmosa. Od galaksija. Od zvijezde Antares. Znaš što je Antares? Naše sunce. Oko koje kruži planeta zemlja. Koje je veće od zemlje 1.300.000 puta. U poređenju sa Antaresom je piksel. Pošto ima ovdje omladine, vidim i oni koji često znaju šta je piksel. Tačkica jedna mala. Allah je veći od Antaresa. Veći od svega. Veći od briga koje imaš ti, koje imam ja. Veći od problema. Zato Allahu Ekber, što dižemo ruke, ima simbolika. Sav dunjaluk tamo, sve tamo na stranu. Baš ko čovjek kad ide razgovara za posao, ima ona intervju, kako se zove. Pa ga neko tako čačka, ono kaže. Ma kaže, biži tamo, stoli se. Ili ima ispit dijete, ozbiljan student, pa ga tamo kolega ili kolegica, ono, znaš nešto ga oni. Allahu Ekber, Allah je veći od svega. Zašto ovo govorim, braćo moja draga? Zato što je temelj Islama da je čovjek stvoren sa svrhom. Da je čovjek stvoren sa svrhom. Nebesa i zemlja su stvorene sa svrhom. U Kur'anu se ponavlja u mnoštvu ajeta. Wa khalaqa Allahu samawati wal arda bil haq. Allah je stvorio nebesa i zemlju sa istinom. Sa istinom.
sa istinom. A kad o istini govorimo, pošto vidim da neka braća uzmu te spihe, pa te spihaju kad se hutba služa. Pogrešno, brate, pogrešno, ostavi te spije. Nema sada. Sad je i badan se sluša hutba. Ne sluša hutba, nema drugo, ništa. Slušaj hutbu sada. Nešto ja govorim nego. Neki dođu pa čačkaju telefone. Ali alte što, kad govorimo istini, moramo istinu da reći. Jer ja ne mogu govoriti, a vidim neko radi pogrešno, kvari. Nekima šeitan nije dao, dođu u džamiju. Oni koji dođu, hoće da im pokvari. Pa to slušajte u lembu, Bog vam dobro dao. Allah je stvorio nebesa i zemlju sa istinom. Sa istinom. Što znači istina? Sa svrhom. Znači nije uzalud. Nije džabe. Nije ono što su nekad govorili, maternice izbacuju, a zemlja guta. Arhamun tebfa wa ardun tebla. Kao što na arapskom ima. To je materialistička filozofija. Maternice izbacuju, rodi se ono, bacuje maternice, a zemlja proguta. I gotova priča. Nije tako, to je bilo uzalud. Od nabi zločinci, kriminalci, banditi, banda ova, pogledajte u Gazi šta radi, to bi bili dobitnici. To bi naš. To je laž, to je neistina. Allah je stvorio nebesa i zemlju sa svrhom. I čovjek je sa svrhom stvoren. Mi muslimani, braćo moja draga, naš zadatak je tačno određen. Svrha našeg postojanja je određena. Nije prepušteno ni tebi, ni meni, ni ovome, ni onome da pogađa. Šta je svrha? Svrha našeg postojanja je da spoznamo stvoritelja. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَلِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Spoznamo stvoritelja, da ovaj svijet ima stvoritelja, da me stvorio jedan dan, jedan rok određeni, broj dana, minuta, sekundi. Tačno je određeno koliko će puta srce otkucati, i tebi i meni. Koliko će puta oči trepnut, određeno je svima to. Ali valja ići, valja ići, stalno ispraćamo. I stara i mlada, i nas će jednoga dana ispratiti. Pred Allaha valja doći. Dakle, naša svrha je da spoznamo stvoritelja i onda se potčinimo onome što je on obznanio. Vjeri njegovoj. Islam, to je islam. Potčinjavanje sebe, svojih čejfova, svojih hirova, svojih namova, svojih kretnji. Allahu i onome što je dostavio Božji poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Braćo moja draga, živimo u veoma teškim vremenima. Veoma teškim, problematičnim. Vidite samo što se dešava na svjetskoj sceni. Mi, evo, Bošnjaci, znamo prije 30 godina šta smo pretrpjeli. Pa mnogi su govorili tamo nikad više, never, never, nikad više, malo sutra, nikad više. Evo sad u Gazi se dešava isto ovako, još u većem, obimnijem. Jer ova cionistička tvorevina ima oružje mnogo jače nego što je imala JNA. A JNA je imala i ovdje zlodjela činila, znamo kako šta je se sve desilo, da Allah sačuva. I sada, ha, oni su se brane, oni su krivi, baš kao kod nas ovdje u Bosni. Oni što su dole branili, ne samo džamije, nego i crkve, i havre, i manastire. Nama ne smeta što drugi, što su ljudi, dragom Bogu, moli na drugačiji način od nas. Mi imamo svoje vjere, znamo što je ispravno. Dragi Bog će suditi, Allah će, dragi, suditi svima. Mi živimo sa našim, dakle, ovim komšijama, stoljećima ovdje zajedno. Oni koji su branili dole, oni su krivi. A oni što su pucali okolo, što su silovali, što su ubijali, što su proganjali, oni mogu biti ministri, oni mogu biti predsjednici, načelnici općina, oni mogu biti. U jednom, kako u takvom svijetu jednom ostati normalan? Nije džabe ovo što imam kolege, iako nisam profesor filozofije, ali jedan predmet ima veze sa filozofijom, kuranska antropologija, to znaju i studenti koji prate ovo što pišemo, mi profesori ovdje na fakultetu, ovdje islamsko-pedagoškom. Pa ima doticaja, pa malo čitam ovako, čitam, nisam nešto zadivljen tom filozofijom, čitam da vidim. Sada ti filozofi, najveći svjetski umovi, znate kako zovu ovu sada, kako zovu ovaj vakat? Ono, bila je moderna, bila moderna, pa ono, hrvat, moderna, pa postmoderna, ono, post je moderni. Znate šta je sada? Kako se ova vremena zovu? Postnormalna vremena. Postnormalna. Znači, nakon normalnog, nema normalnog više, postnormalno. Subhanallah. To je tačno što je poslanik najavio u hadisima, da će doći vakat, kad će munker, ono što ne valja, postati ono dominantno. Ma neš moć ni smjet ni kazati, evo sad reci, evo sam ja rekao, može tamo da te onaj tuži, tamo da si na ovaj teritoriji tamo onog entiteta koji je nastao na genocidu. Znamo svi koji je nastao. I ode ti u zatvor, čovječ. Razrapniku, ne možeš reći da je razrap, nemoj raditi to.
Ako kašom te tuži, nanijemo bol psihičku. Dragi Allah. Ali, mi nećemo očajavati, braćo moja. Mi nismo mogli birati vrijeme kad ćemo se roditi. Allah, dragi, je to odredio. I mi kažemo, radina billahi rabba. Zadovoljni smo da nam je Allah naš rab, gospodar. I da nam je poslanik Muhammed, dakle, onaj koga slijedimo. I da nam je Islam, da nam je Islam put, pravac. Mi smo zadovoljni time. Ali nekoliko savjeta ovako koji su nam potrebni da bi ostali normalni. Vidite danas, malo čuješ onaj ubio tamo. Nevjenčanu suprugu, kaži. I bavi se onda posljedicama. Da Allah sačuva. Strašnim posljedicama. Pogledaj što se dešava. Pa onaj ubija tamo, pa prikazuje, pa djecu ubija, da Allah sa djecu. Pa kriminal, pa bam. Dakle, u tom vremenu, braćo moja, potrebna je čvrsta veza sa stvoriteljem uzvišenim. Da bismo ostali normalni, normalni. Pa ovdje hoću samo da podijelim u ovim minutama, evo, kratka je, u nas je radni dan petkom, jednu predaju od Hazreti Alije, radijallahu anhu. Mnogo lijepo. Koju ja ovako često spominjem svojim prijateljima i studentima i insanima koji su mi dragi. Prenosi se, kaže, od Hazreti Alije da je jednom rekao, razmišljao sam o tome koja Allahova vojska ili Allahovo stvorenje je najjače. Najjače. Pa sam vidio vatra. Vatra. Vatra, ona prži. Izgori sve, ili tako, vatra. Ima tamo čelik. Može da prži. Evo, ova cionistička tvorevina koristi bombe. Prije 15 dana su objavili da su bacili preko 30.000 tona eksploziva. Hej, 30.000 tona! Oni koji su radili u vojsci eksplozivom znaju što znači kila eksploziva. Ili 2 kila, 5 kila. 30.000 tona. To je prije 15 dana, sad još više. Tu imaju bombe fosforne, bijeli fosfor. Znaš šta je bijeli fosfor, čovječe? To stvara temperaturu kada eksplodira od 800 do 1000 do 1200 stepeni Celzijusa. To ako proleti ovdje neki geler ovu, on ma usijava vazdu, samo da udahneš ovako, ne znam koliko metara, sprži pluća. To koristi ona banda koji cvijet sada opravdava. Pa čak ima i uleme, nažalost. Niđa bi kazao, će biti tamo i uleme s kojima će džehennem biti potpaljen. Ono, džehennem ima, ali će biti ono razbuktan. Imaju hadisi. E, vatra prži čak da Allah sačuva i željezo, kaže Zeti Alija. Onda sam vidio, kaže, razmišljao dalje, pa vidio, ali ima jače od vatre. Voda gasi vatru, jel de? Voda gasi vatru. Pa sam rekao, voda je najjača. Onda sam razmišljao dalje, pa sam vidio da voda ova, koju mi imamo zapravo iz oblaka dolazi, najviše iz oblaka nama pada ova voda, što je, jel tako? I ove podzemne vode, da nema oblaka, nestalo bi je dole, u zemlji. Znaš, isparavanje, to je onaj proces koji je Allah dragi dao. Oblaci, on donose vodu. Pa sam rekao, oblaci su najjači. Pa sam onda dalje razmišljao, kaže, pa sam vidio da oblake tjera vjetar. Vjetar. Vjetar tjera oblake. Pa sam rekao, vjetar je najjače stvorenje, najjača Allahova vojska. Pa sam onda vidio da postoje brda, planine koje odoljevaju vjetru. Vamo sruši se, ne znam, iz grada i ne znam ti šta, ali brda ostanu, i kad su oni tsunami, oni ostanu brda. Pa sam rekao, brda su najjača. Pa sam vidio onda, ljudi se penju po brdima. Najveće je tamo, imaš sada, evo, imaju i sportovi, sad u novije vrijeme vi divliji, ono, znaš, se penju, oni, ali brda, pa se vladavaju, ne znam kakva je brda, jel de? Popnu se gore ljudi. Pa sam rekao, čovjek je najjači. On savlada brda. Pa sam onda razmišljao dalje, kaže Hazreti Alija, i vidio da čovjek ima nešto što njega savlada. To su brige. Brige. Kad dođu brige, ne može da spava. Tako? Nekad može neko napravi brige, napraviti ovako rukom ti samo. Ono. Ti njemu cijeli život lijepo, on tebe kad treba, u momentu samo to ono ovako i ne može da spava. Mislim, ili tako? Takvi smo mi ljudi. Slabašna stvorenja. Pa sam vidio da su brige, čovječe, brige. Ti problemi koji zapada čovjek da mu ne da da spava, najjače stvorenje. Pa sam onda razmišljao, šta tjera brige? Slušajte ovo, kaže Hazreti Alija. Pa sam došao do zaključka. Zikrullah, spominjanje Allaha.
Svijest o Allahu, sjećanje na Allaha. Nije samo ono tesbih uzmemo pa virdove da izmlatimo, ono, dobro je to, znaš. A kad izađemo na ulicu, onda radimo, ali kad ostanemo sami, listamo, surfamo. Nego da si svjestan svakog momenta, smo proučili u ajetu, da ćeš jednoga dana umrijeti pred Allaha doći koji zna svaku pomisao. Da će pitat za poslove koje su radio, da li si uradio kako treba. A ibadet se čini nije samo ovdje. Kako je lijepo kad tamo odeš pa te dočeka u prodavnici, lijepo na što usluži, jel de? Pa tamo u općini kad odeš ovaj, a nije ono zna i tamo dođeš, obisi bendele ko da su je pola familije pobio, to be jarebi. A tu treba da usluži, jel tako? Služba. Ibadet se čini i tamo. Ibadet se čini kada sestrica pregleda lijepo. Pa doktor kad uradi fino. Pa profesor, pa svaki barečin, pa radnik kad uradi posao. Pa onaj poslodavač kad pošteno zarađen posao, dadi ljudima koji zarade, a ne tamo traži po zakonu sve. Po zakonu, danas je pravni fakultet popularan, kažu mi jedan šalić se, a u svakoj šali malo šale ima. Znaš profesore što je dobro, svaka firma ozbiljnija ima pravnika, mora imati pravnika. Pa ja rekao, to je dobro. A znaš kaj, što je to dobro, što se tu traži? Zato što je bitno da taj vlasnik firme ili poslodavac ili korporacije, da zna dobro taj pravnik da mu rastumači paragrafe krivičnog gonjenja. Bitno je to da nisi krivični zakon, znate ono, paragraf koji krivično te može goniti. A što je sada između jako širok prostor za cik-cak, ono, slalom da se ide, što je nemoralno, što je štetno, to je, kaže, manje bitno. Subhanallah. Vjernik muslima ne može to dozvoliti, ne smije dozvoliti. Onome koje je zaradio, treba mu dati, kaže, prije što se znoje, ovo je metafora, nije to bukvalan prijed, ali znaš, to prije dadni mu, nemoj, na sudnjem danju Allah će pitati. Musliman mora znati za sve to. E to je zikrullah pravi, svijest o Allahu. Da znaš da si svjestan stvoritelja i da ćeš na ovome svijetu biti jedan broj dana, jedan broj udisaja vazduha ima. Iako ističe, svaki put što udahneš manje ostaje, svaki put što oči trepnu manje ostane, svaki put što srce otkuca manje ostane. Otišli su tvoji preci i moji, odlaze evo i danas i stari i mladi, otićemo i mi jednoga dana. Taj zikrullah, braćo moja, nemojte zanemarivati tako vam Allaha veliko. Preklinjem vas Allahom, poslanik je preklinjao vas, estahlifukum Allah. Ili Allahe, Allahe, to je zaklinjem vas Allahom, čuvajte namaz. Onu dječicu tamo, ne klanjaju namaz. One curice što razgoličane hodaju, ne trebaju praviti niko sihire i ništa. Ako izađe onako sama je sebi napravila jednica. I ko se može lijepiti za nju? Samo neki gmizavac ili štakor ili bandit onaj ili šta radi? Namaz, zikrullah, spominjanje Allaha, činjenje dobra, Allahovo okrilje, jer vidjeli smo, neće nama, evo, mislili su mnogi, došao ovaj Švabo, kako se zove gospodin ovaj, biva Njemačka, malo sutra vidimo šta radi sve i kako radi ovdje. Dakle, zalazimo sad u dnevno političke, jel ovaj. Uvijek volim spomenuti i ponoviti s ovim što završavam ovu hudbu, Allah ima odakle pomoć. Allahovo je sve na nebesima i na zemlji. U stotinama ajeta se ponavlja. Da je Allahovo sve na nebesima i na zemlji. I oči tvoje i moje i srce tvoje i moje Allahovo. Kuca po Allahovom zakonu. Allah ima odakle. Ali ako bude imao kome? Ha? Oni što idu tamo na one, kad razvratna dođe neka tam pa pjeva, pa nije dovoljna jedna tamo zetra, pa druga, pa treća, pa ne znam. Koliko treba ih? To smo mi, nikom ne uporim prstom nekog. Naši, do većini za njih, da je Allah dragi, da ne izaziva se Božja srdžba sa griješenjem, da nas Allah ne prepusti ovim čudovištima. Vidite čime smo sve okruženi ovdje. Ste vidjeli tamo u Gazi, kad su ljetos je bilo nešto što je prošlo ovako malo, nije se dovoljno o tome skrenula pažnja. Evo mi hafizi, koje je Allah počastio sa hafizlukom, ja kao hafiz i profesor kažem evo javno, da kurra hafiz bude među stotinu ili dvije stotine, tri stotine hafizi, jedan kurra hafiz, dakle, jedna osoba koja može ili dvije u cijelom danu proučiti Kur'an, to je mašallah, u jednom danu. U nas ono polaže obično u jednom danu dva džuza, tri džuza, pet džuzeva, ko može, to je mašallah, ko može deset, to je rijetko su oni koji. U Gazi je ljetos bilo natjecanje. Staro, mlado, djeca, snahe, djevojke, momci, kako su njima opsade. Ko
Ko može početi od sabaha da uči? Nekoliko hiljada se prijavilo. Znate koliko je položilo? A Federson, koliko je položilo taj ispit? 1471 osoba. U jednom danu proučili Kur'an. Ehli Kur'an. A to ne može sad ova armada, cionistička, zločinačka. Ne može raditi šta hoće. Jesu žrtve velike? Žrtve su velike. Ali onaj kome je okupirana zemlja 75 godina, koji trpi teror organizovan 75 godina, ubija mu se, ruši mu se, ima pravo da se brani on. Njegovo je pravo da se brani. Ste vidjeli kad izlaze one tamo zatvorenice? Što su lagali, ubijali djecu. Lažu nama, nije dozvoljeno ubijati djecu. A zarobili oni, naravno, treba razmijeniti, jer su oni desetine hiljada Palestinaca jedni zarobili. Godinama ima koji su prije 30-40 godina zarobljeni. Osuđeni na 400-500 godina zatvora, hej. Znači, pamet stane. Kako izlaze, išt počešljane, lijepo. Grle one, ona cukicu nosi. Mi muslimani imamo svoje dostojanstvo. Svoje dostojanstvo. Zato znajmo za Allaha, braćo moja. Za njegovog se užeta držimo. Molimo njega da nam on pomogne, inša Allah. On ima odakle, ako Bog da. Trudimo se na tom putu. Njegova pomoć neće izostati. Molim Allaha Đelešanuhu da ukabuli ove ibadete koje činimo, da pomogne našoj braći u zemlji Palestini, da dušmanima, zlotvarima, zlikovcima dadne ono što zaslužuju još na ovome svijetu prije ahireta, a da im više nikada, ni ovdje, ni bilo gdje na dunjaluku ne dopusti da rade ona zlodjela koja inače rade. Amin. Akulu kauli hadha wa astagfirullaha li wa lakum. Ibadallah, inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita idhil kurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal bagi ya'idhukum la'allakum tazakkarun wa aqimis salah.